Na konstataciji predstavnika vlasti Republike Srpske da je domaći finansijski sistem, uprkos svemu, i dalje stabilan. Ekonomista Svetlana Cenić odgovara da sistem ni približno nije stabilan jer mu, kako tvrdi, fali novca. Pominje se cifra od 810 miliona maraka, a ja tvrdim da je to mnogo više. Ko će sanirati zdravstvo koje se nalazi u kolapsu? Ko će vraćati silne dugove javnih i državnih preduzeća? Nije to samo stvar kratera u budžetu, to su mnogo veće cifre. Što se tiče redovne isplate penzija, poenta je u tome što su ovoj vlasti penzioneri očigledno najodaniji glasači, pa je zbog toga isplata penzija prioritet. Zbog toga je fond PIO, odnosno isplata penzija, prebačena na Trezor. Bez obzira koliko se puni fond, uvijek će se isplatiti penzije, a ostalima šta Bog da. Zato i kasne sve ostale uplate od doprinosa prosvjeti, zdravstvu i svim ostalima. Treba pitati i dobavljače koliko oni čekaju svoje pare, poručuje Cenićeva.